Robne rezerve oglasile razmenu merkantilne pšenice za belo brašno radi interventne prodaje proizvođačima hleba. Rok za dostavljanje ponuda ističe 6. marta u 11 časova. Zrenjanin neefikasno sprovodio postupke davanja u zakup poljoprivrednog zemljišta i neblagovremeno dostavljao izveštaje o uplati sredstava, konstatovala državna revizorska institucija. Ratari u Srbiji uveliko u pripremama za setvu šećerne repe. Višegodišnju neizvesnost u proizvodnji prepoznala i država. Od ove sezone podsticaj po hektaru iznosi 35.000 dinara. Na području Novog Sada vizuelnim pregledom useva ozime pšenice evidentirano značajno povećanje broja obolelih biljaka. Povećanje je nastupilo kao posledica izuzetno povoljnih uslova tokom zime. Počinje drugo martovsko izdanje emisije Agrodan i ovaj put bavimo se aktuelnostima iz sveta poljoprivrede i agrobiznisa. Dobrodošli! Republička direkcija za robne rezerve oglasila je prikupljanje pismenih ponuda za razmenu merkantilne pšenice za 32.000 tona pšeničnog belog brašna T500, koje će se dobiti meljavom radi interventne prodaje proizvođačima hleba. Merkantilna pšenica treba da je zrela, zdrava, bez znakova plesni, stranih mirisa i ukusa, pogodna za ljudsku ishranu, nezaražena pšeničnim bolestima i štetočinama sa određenim elementima kvaliteta. Hektolitarska masa minimalno 76 kg po hektolitru, vlaga maksimalno 13%, ukupne primese 2%, od čega neorganska porekla maksimalno 0,25%, sadržaj sirovih proteina minimum 11,5%. Pšenica je u rasutom stanju, a cena se utvrđuje iz odnosa razmene. Pšenično belo brašno tip 500 može biti u rasutom stanju ili propisano upakovano u vreće koje su egalizovane na 50 ili 25 kg neto mase sa propisanom deklaracijom. Cena je 33 dinara po kilogramu sa PDV-om. Isporuka je najkasnije u roku 10 dana od dana preuzimanja merkantilne pšenice. Obaveza ponuđača je da u svom skladišnom prostoru u ime direkcije skladišti brašno do konačne isporuke. Plaćanje je kompenzacijom. Rok za dostavljanje ponuda je najkasnije do 6. marta do 11 časova, navedeno je u dokumentu. Zrenjanin nije efikasno sprovodio postupke davanja u zakup poljoprivrednog zemljišta, a nije blagovremeno dostavljao ni izveštaj o uplati sredstava. I poslednji takav izveštaj dostavljen je u septembru 2022. godine i to za licitacije iz 2018. Sve ovo konstatovala je Državna revizorska institucija, a to je nešto na što banatski poljoprivrednici i njihova udruženja godinama ukazuju, piše List Danas. Praktično, otkako su lokalne samouprave preuzele obavezu raspolaganja i davanja u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta, u Zrenjaninu procedure kaskaju da bi u proteklih 10 godina dospeo u začelje liste gradova i opština po sprovedenim licitacionim obavezama. Situaciju je trebalo da popravi preuzimanje nadležnosti od strane Uprave za poljoprivredno zemljište koja organizuje elektronska nadmetanja za državne oranice. Zato je pitanje da li najnoviji izveštaj Državne revizorske institucije pokazuje da je Zrenjanin nastavio da kasni sa donošenjem godišnjih planova za korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini i zašto i dalje nema podatke o uplaćenim zakupninama za poslednje godine. Ratari u Srbiji uveliko su počeli pripreme za prolećnu setvu šećerne repe. A kada se bude završila prerada, od države će po prvi put dobiti podsticaj po hektaru u iznosu 35.000 dinara. Predviđeno je subvencionisanje najviše 500 hektara za ostvareni prinos od najmanje 50 tona po hektaru plative šećerne repe. Subvencije će dobiti pod uslovom da celokupan ostvareni prinos šećerne repe na ugovorenim površinama isporuče proizvođačima šećera. Država će novac uplaćivati proizvođačima šećera koji će potom ta sredstva proslediti ratarima. I dok su pojedini zemljoradnici komentarisali da su novi podsticaji namenjeni samo velikim proizvođačima, Miosav Ostojić iz zemljoradničke zadruge AgroMV iz Sivca smatra da je upravo ova mera namenjena malim i srednjim.
koji ima više od 500 hektara, ne može da konkuriše za ovaj podsticaj, a količina od 50 tona nije velika i neostvariva, kaže za Večernje Ostojić. Ko ne može više od toga, taj ne treba ni da je seje. Iako nismo uzimali, znam da šećerana daje avans od 500 evra beskamatno po hektaru. Ove godine nas očekuje i skuplja setva. Skočile su cene goriva, đubriva i semena. Neke procene su da nam za hektar treba 2000 evra. Prošle godine to je koštalo 1650. Kako objašnjava Ostojić, pre dešavanja u Ukrajini osnovno đubrivo su plaćali 400, a sada i više od 1000 evra. Savremeni koncept mineralne ishrane i održanja zemljišne plodnosti predstavlja revolucionarni preokret u tehnologiji gajanja svih biljnih kultura u različitim uslovima. Ovo ne samo s aspekta prehrambene samodovoljnosti, nego i u smislu čuvanja i zaštite životne sredine, pred stručnjake iz oblasti agrara i prehrane, kao i poljoprivredne proizvođače, postavlja ozbiljne zadatke. U eri globalnih izazova kao što su klimatske promjene, počev od efekta staklene bašte preko ogromnih šumskih požara u Amazoniji, globalnog otopljavanja i topljenja lednika, zadatak struke je da razvije pristup koji će o svim ovim elementima voditi računa, ali prvenstveno o produktivnosti i profitabilnosti. To, po rečima profesora dr. Nebojše Momirovića sa Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu, mora da bude na razumnim osnovama. Taj rast koji svi žele poljoprivrednici mora da bude održiv i izbalansiran u dugoročnom pogledu, a da ne dovede do raubovanja teško obnovljivih resursa. Zato moramo da nađemo način kako da zemljište obezbedimo dovoljnom količinom organske materije i u tom smislu kompostirana đubriva organskog porekla na bazi životinskog otpada i na bazi žetvenih ostataka jesu rješenje. Cilj je značajno smanjenje troškova primjene organskih đubriva, ali i ubrzanje njihovog djelovanja, čime se u plodorednoj šemi omogućavaju njihovo stalno korištenje i brza rotacija. To se naročito odnosi na površine pod sistemima za navodnjavanje i gdje se proizvođači trude da postignu što veće prinose, što je potencijalno uvod u degradaciju zemljišta. Prevodimo elementarni azot iz atmosfere kroz nadzemnu masu i tu se vrlo brzo očekuje ta vrsta komercijalnog proizvoda. Također je veoma važno da biostimulatori i njihova pojava potpuno menjaju naš odnos prema stresu. Ovdje je reč o potrebi da se redukuje upotreba mineralnih đubriva, čime se smanjuju negativni uticaji, a sa druge strane povećava efikasnost i omogućava usvajanje hraniva direktnom primjenom u zoni korenovog sistema, što ima pozitivan uticaj ne samo na produktivnost, već i na životnu sredinu. Nema ispiranja, nema nitrifikacije, nema zaslanjivanja zemljišta. Posljednje je ono što jeste i možda i najvažnije, jeste tretiranje i semena, možda u budućnosti sve bude u toj opnji, u toj membrani gdje će sve ovo o čemu smo govorili biti sjedinjeno i formulisano prema potrebama određenog useva, prema određenom tipu zemljišta ili čak za potrebe određenog velikog proizvođača. U oglednoj primjeni nehemijskih hraniva na usevima soje dobijeno je značajno povećanje prinosa. Na različitim tipovima zemljišta prinos na kontrolnim parcelama nije prelazio 3 tone po hektaru, dok je na tretiranim po novom pristupu dostignut prinos od 4, a na njivama sa navodnjavanjem i do više od 4,5 tone po hektaru. Radi se o merama iz davno zaboravljenog osnovnog udžbenika opšteg ratarstva, integrisanih sa modernim tehnologijama, sa ciljem da se postignu visoki prinosi uz minimalan negativan uticaj na životnu sredinu. Prvi deo emisije završavamo pregledom stanja na terenu i savjetom za proizvođača ozime pšenice. Sponzor Agropreporuke je kompanija Agrounik, 20 godina sa vama. Na području Novog Sada pšenice se u zavisnosti od vremena setve nalaze u fazi od 3 do 5 stabala vidljivo. Vizualnim pregledom useva potvrđeno je značajno povećanje procenta napadnutih biljaka najznačajnijim patogenima lista, kao posljedica izuzetno povoljnih uslova tokom ove zime.
U odnosu na rezultate vizualnih pregleda sa početka februara, u usevima pšenice registruje se prisustvo simptoma sive pegavosti lista pšenice, gde se na pojedinim parcelama broj napadnutih biljaka kreće i do 50%. Prisustvo simptoma pepelnice žita se značajno povećalo i sada se na pojedinim parcelama broj zaraženih biljaka kreće i do 54%. Simptomi prouzrokovača rđe su na pregledanim parcelama prisutni na do 4% biljaka. Ovakvo stanje na parcelama pod ozimom pšenicom iziskuje poseban oprez kod proizvođača jer se sa izuzetno visokim infektivnim potencijalom ulazi u nastavak sezone i osetljivu fenofazu vlatanja. Stručnjaci Regionalnog centra Novi Sad nastavljaju sa monitoringom useva i redovno će izveštavati o prisustvu štetnih organizama, navedeno je na portalu prognozno-izveštajne službe. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku ćete saznati. Do kraja februara za program IPARD 2 predato ukupno 307 projekata. Od obrađenih 157, 69 odobreno, 44 na kontroli, oko 40 projekata odbijeno, potvrdila ministarka Jelena Tanasković. Mesna zajednica Rivica i Zavičajno društvo Fruškogorje organizovaće 22. dane vina u Rivici 4. i 5. marta. Manifestaciji će, kao i prethodnih godina, prethoditi ocenjivanje vina. Budite odgovorni prema svojoj zemlji. Uradite analizu zemljišta u akreditovanoj laboratoriji kompanije AgroUnik. Naš stručni tim agronoma daje preporuke za adekvatno đubrenje zemljišta u ratarstvu, povrtarstvu, voćarstvu. Unesite optimalne količine đubriva kako bi povećali prinose i smanjili troškove. Na osnovu N-min metode optimalno prihranite pšenicu mineralnim đubrivima. AgroUnik, nauka posvećena prirodi. Unimac je startno mikrobiološko granulisano đubrivo na bazi mikroorganizama, nanetih na zeolit za tretman zemljišta. Korisni mikroorganizmi prevode azot i fosfor u pristupačni oblik biljci. Zeolit utiče na vodovazdušni režim zemljišta i zadržavanje vlage u zoni korenovog sistema. Primena 150 do 200 kg po hektaru i može se mešati sa NPK đubrivima. Potražite u poljoprivrednim apotekama i zadrugama. AgroUnik. 20 godina sa vama. Na nedavno održanom sastanku radne grupe za IPARD program raspravljano je o tome kako potrošiti sva sredstva koja su odobrena IPARDom 2 i potvrđeno da je do kraja februara predato ukupno 307 projekata. Mi smo do danas od ukupno 307 projekata koliko je predato za IPARD 2 program već obradili 157, od čega je 69 projekata odabrano, 44 je na kontroli, dok je oko 40 projekata odbijeno pošto nisu imali zadovoljavajuće papire, rekla je za Tanjug Jelena Tanasković. Do 31. marta ćemo završiti sa pregledanjem ostalih projekata, nakon čega sledi faza izvođenja i isplate, kada proizvođači budu investirali u ono što im je odobreno, kazala je ministarka poljoprivrede i naglasila da će sastanke ovakve vrste u buduće održavati jednom u dve nedelje sa celom radnom grupom, kako bi svi u lancu znali dokle se stiglo i kako ne bi došlo do kočenja sistema. U velikoj sali gradske opštine Sopot danas se održava tribina za nabavku nove poljoprivredne mehanizacije. Kako su saopštili, u ovoj prestoničkoj opštini predavanje organizuje Sekretarijat za poljoprivredu. Biće predstavljene ovogodišnje mere podrške grada za razvoj poljoprivrede kroz subvencije za nabavku novih traktora. Osim toga, pomoć se odnosi i na nabavku mehanizacije za poljoprivrednu priključnu mehanizaciju, ali i za oblast stočarstva, povrtarstva, voćarstva i pčelarstva, saopštili su u opštini prenosa večernje novosti. U ulozi predavača na tribini pojavljuju se Ivana Popović, državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, i Savo Pavčić, sekretar Sekretarijata za poljoprivredu grada Beograda.
Opština Ruma je u poslednjih nekoliko godina značajna sredstva uložila u adaptaciju domova kulture u mesnim zajednicama. Ovih dana završeni su i radovi na adaptaciji dela unutrašnjosti Buđanovačkog doma kulture, koji slovi za jedan od najvećih u Sremu. Tim povodom Buđanovce posetila predsjednica opštine Ruma, Aleksandra Ćirić, sa saradnicima koje je najavila novo ulaganje u to selo. U narednom periodu između ostalog biće uređeni atarski putevi, ali i sanirana divlja deponija. Buđanovački dom kulture sagrađen je pre više od pola veka i negde do 2000. godine bio je mesto okupljanja meštana tog, ali i okolnih sela. Subotnje igranke, posela, druženje raznih vrsta, pamte oni stariji Buđanovčani i kažu da je vreme da se to ponovo vrati na mesto koje je nemarom i nebrigom bilo zapušteno. Spoljašnost je nedavno urađena, a ovih dana završeni su radovi na delu unutrašnjeg prostora koji je obišla predsjednica opštine Ruma sa saradnicima. Gore su uređene dve prostorije, jedan manje za sastanke i veća za proslave i slične prigodne manifestacije. Rađeno je kompletno krečenje, gletovanje, spuštanje plafona, elektroinstalacije, keramika, tako da smo sad dobili jedan lep, onako pristojan prostor za meštane Buđanovaca gde mogu da se okupljaju i da druže se. Ovakva ulaganja za svaku mesnu zajednicu su veoma značajna. Buđanovčani sada imaju prostor na kojemu mnogi mogu pozavideti. Mnogo znači ovog momenta, s obzirom da i sami ste imali priliku da vidite da je to bilo jedna velika ruina, da je zgrada urađena ovako s polja, lepo izgleda, ali unutra imali ste priliku da vidite. Ovo sam mnogo znači čisto za okupljanja uopšte i meštana, a i drugi struktura, ljudi koji dolaze. U razgovoru sa meštanima Buđanovaca, predsjednica opštine Aleksandra Ćirić je obaveštena i o tome šta bi u narednom periodu trebalo uraditi, kako bi centar sela bio što uređeniji, ali i kako bi život svih meštana bio daleko kvalitetniji. U razgovorima sa i starijim i mlađim meštanima apelovali su mi na autobusko stajalište koje treba urediti. Potom smo zajedno došli do nekih ideja da bi trebalo ovdje postaviti još malo klupa, zelenila, da bi možda trebalo još oplemeniti ovaj prostor sa dečijim mobilijarom, ukloniti ono što je zaista više nije za upotrebu, pristupni put do stočne jame, još atarskih puteva, da prosto vidimo sa predsjednikom mesne zajednice da dostavi tu listu prioriteta što je potrebno dalje uraditi, od asfaltiranja ulica pa do uređenja samog ovog platoa ispred doma kulture i dalje ono da vidimo i naravno uklanjanje nažalost divljih deponija kojih i dalje ima, ali u odnosu na neki raniji period protekla godina se pokazala da ipak one naše mere koje smo preduzeli sa video nadzorom, sa postavljanjem kontejnera, sa uklanjanjem divljih deponija su pokazale, uticale na sve zgrađene, ali ne naravno u potpunosti, tako da smo videli i razgovarali sa meštanima da ćemo zatvoriti još ovu jednu divlju deponiju koja ovdje postoji, postavit ćemo video nadzor i na taj način zaista učiniti sve da više ljudi vode računa o svojoj životnoj sredini. Kvalitet života građana je imperativ rumske lokalne samouprave, što je u prethodnom periodu i potvrđeno kroz brojna infrastrukturna ulaganja. Tako će biti i u ovoj godini, poručila je predsjednica Ćirić i dodala da je ravnomeran razvoj i grada i sela veoma važan. Mesna zajednica Rivica i zavičajno društvo Fruškogorje organizovaće 22. dane vina u Rivici 4. i 5. marta. Manifestaciji će, kao i prethodnih godina, prethoditi ocjenjivanje vina. U duhu starih tradicija u Rivici se od 2002. godine tokom zime tradicionalno organizuju dani vina sa ciljem da se i na ovaj način afirmiše razvoj vinogradarstva i vinarstva. Tih dana, dok selo mirno spava zimskim snom, a seljaci se pripremaju za prolećne radove, sve je u znaku vina i bogate sremske kuhinje. Piju se špriceri, jedu čvarci, krvavice i kobasice, ali i biraju najbolji podrumari, najbolji proizvođači vina. Naravno, tu su i tamburaši i igrači u sremskim narodnim nošnjama. Svi se vesele do kasno u noć. Da bi okupili sve one koji im mogu pomoći u razvoju sela i afirmaciji turizma, Rivičani su početkom 2004. godine osnovali zavičajno društvo Fruškogorac. Prognozu vremena za danas, ali i predviđanja prognostičara o vremenskim prilikama, koji će obeležiti naredne dane, čućete na samom kraju emisije. Sledi Meteo izveštaj. U Srbiji u četvrtak oblačno, mestimično s kišom na planinama i sa snegom.
slab i umeren u Košavskom području, pojačan jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 7 do 13 stepenji. Kraj radnog dela sedmice obeležit će oblačno vreme povremeno s kišom na planinama sa snegom. U subotu sa kratkotrajnom kišom u svim krajevima. U nedelju suvo i hladnije uz delimično razvedravanje. U Srpskoj prepodne padavine prestaju. Tokom dana oblačno i pretežno suvo, sa vrlo slabom kišom, samo još ponegde na istoku. Na jugu toplije uz delimično razvedravanje i sunčane periode. Vetar slab i promenljiv. Minimalna temperatura od 1 do 5 na jugu do 9 stepeni, maksimalna od 3 na zapadu do 9 na istoku, na jugu do 15. Očekivane biometeorološke prilike uslovit će uobičajene tegobe kod većine hronično bolelih. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim oboljenjima. Reumatski bolovi i nesanice su mogući kao meteoropatske reakcije. Pojačana koncentracija se savjetuje učesnicima u saobraćaju. Na teritoriji Srbije indeks UV zračenja je u domenu niskih vrednosti i kreće se u rasponu od 1 do 2. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Pozdravljamo vas do narednog susreta, novih aktuelnosti i zanimljivih agroteme. Doviđenja!